Sprečena je još jedna ofanziva oružanih snaga Ukrajine na Zaporožje prilikom pokušaja da se ispita linija odbrane oružanih snaga Ruske Federacije u Pologovskom okrugu u Zaporoškoj oblasti. Uništene su velike snage oružanih snaga Ukrajine. Ofanziva je krenula južno od Guljaj Polja i sela Železnodorožno je 25 km severno od grada Pologa. Nekoliko sati pre glavnog udara u blizini položaja oružani snaga Ruske Federacije likvidirani su oficiri 3. odvojenog puka snaga za specijalne operacije oružani snaga Ukrajine i zaposleni u službi bezbednosti Ukrajinskog centra A sa protivoklopnim sistemima NLAV Force. Nedostatak teške opreme primorao je ukrajinske trupe da napreduju lagano. Umjesto desetak tenkova u borbi su poslata britanska oklopna vozila Husky i Mastiff. Pokret su pokrivala dva tenka T-64 BV prve tenkovske brigade oružanih snaga Ukrajine. Uništeni su vođenim projektilima Krasnopolj kalibra 152 mm. Posle artiljerijskog udara stigli su borbeni helikopteri Mi-28 koji su dokrajčili ukrajinske trupe. Pokušaj da se otkriju slabosti u odbrani oružanih snaga Ruske Federacije koštao je oružane snage Ukrajine najmanje 40 poginulih. Oko 200 ljudi je teško povređeno. Mnogi od njih su ostavljeni tokom bekstva oružanih snaga Ukrajine na poljima između Guljaj Polja i Dorožnjanke.